zastupnike građana Saša Janković ocijenio je povodom Međunarodnog dana ponosa koji se obeležava 28. juna da LGBT populacija u Srbiji još nije dovoljno zaštićena. On je podsjetio na obavezu organa vlasti da neprekidno rade na zaštiti prava manjinskih grupa. Ipak ombudsman je istakao i pozitivne pomake i ukazao na to da je parada ponosa prošle godine održana bez većih incidenata. Također, LGBT organizacije uključene su u izradu strateških dokumenta koji sadrže konkretne mjere posvećene unapređivanju njihovog položaja. Nalazi istraživanja stavova javnog mnjenja koje je za potrebe zaštitnika građana sproveo CESID pokazuju da prema LGBT populaciji postoji opšti negativni odnos, kao da se na ovu grupu gleda sa negativnim predrasudama, navedeno je u saopštenju.